Riječ je o poslu čija je ukupna vrijednost veća od 590 milijuna kuna, a u industrijsku zonu ulagaće desetak investitora. Već u prosincu ove godine s radom bi trebala početi tvrtka Adria Čelik, čiji je proizvodni pogon trenutačno u izgradnji. Objekt koji upravo gledate, koji je u gradnji, Adria Čelik, koja je tvrtka u većinskom vlasništvu talijanske tvrtke Carpenteria Vigano, je u svega 19 dana ishodila građevinsku dozvolu. Upravo zalaganjem djelatnika zone, njihovim stručnim radom i svekolikim suportom da se skrati put dobivanja dozvole. Dodatna je činjenica za pohvaliti se da su oni uspješno aplicirali i na povratna sredstva Europskog fonda. Industrijska zona moguće ulagače dočekuje raširenih ruku, ali i potpuno opremljena. Imamo preko 260 tisuća metara kvadratnih opremljenog zemljišta kojeg se može odmah staviti u funkciju. Primjer Vukala koji je od otkupa zemljišta do otvaranja hale izgubio svega 68 dana dovoljno govori o toj činjenici. U industrijskoj zoni Kukuljanovo trenutno posluju 162 firme s 3800 zaposlenih, a broj se iz dana u dan mijenja, istaknuo je direktor zone. Značaj zone za cijelu županiju je nemjerljiv jer prema našim preliminarnim podacima koji su u obradi i koji se sumiraju, a nama su dostupni trenutno, prihod svih poslovnih subjekata prelazi milijardu eura godišnje. Naša je procjena da taj prihod je možda čak i veći nego ukupni turistički prihod Primorsko-goranske županije, što govori da sa nevelikim brojem ljudi ovdje se ostvaruju ogromni rezultati. Najveći dio radova odnosi se na proširenje kontejnerskog terminala u koji investira Luka Rijeka, a grad Bakar i zona ulažu 50 milijuna kuna u infrastrukturu i pripremu novih platoa i prometnica. Naša strategija već znana godinama je 35% čista proizvodnja na prostor od 5 milijuna kvadrata, dakle radi se o ogromnom broju proizvodnih poslovnih subjekata, 35% uslužne djelatnosti i ono što nam je svakako također u interesu su i trgovina koja je u 30%-tnom iznosu na prostoru industrijske zone. Ovih dana provodi se natječaj i očekuje se potpisivanje ugovora s još 4 nova poslovna subjekta, od kojih su 3 upravo proizvodne djelatnosti.